Naučite da čitate između redova. Profesor dr. Slobodan Pajović, prorektor za međunarodnu saradnju Megatrend Univerziteta i predsjednik Svetske federacije za proučavanje Latinske Amerike i Kariba, ovih dana bio je svedok humanitarne katastrofe koja prati političke potrese u Venecueli. Gošća presije Radojka Nikolić, urednica magazina Biznis i Ekonometar, odgovara na pitanja čije su muke sa Švajcarcima, onih koji su kredite iskoristili ili poreskih obveznika koji će zajedno sa bankama prema najavljenom lex specialisu morati da vade štetu. O izazovima naučnog novinarstva i predstojećoj svetskoj konferenciji govori potpredsjednica Svetske federacije naučnih novinara Milica Momčilović. Presija, četvrtak, 9 uveče, RTV 1.